Odbornici u Skupštini svjesno hoće da blokiraju svoj grad, istakao je gradonačelnik Draško Stanivuković, komentarišući djelovanje parlamenta. Naglasio je da osim stavova po pitanju budžeta, do određenih razmirica dolazi i oko najbitnijih pitanja za građane, među kojima je i pomoć porodiljama. Mi smo htjeli porodiljama da damo dvokratno i više. Oni insistiraju jednokratno i manje. Kako god kažu, bit će. Mi možemo dvokratno i više u dugoročnom periodu, jer očekujemo dodatna sredstva kroz naredne dokumente, oni hoće odmah jednokratno, onda je to manje. Ako je to zahtjev, nemam problem. Ako misle da će dalje silom, da sam ja ovdje kao gradonačelnik zbog ovog, ja sam spreman. Da neko kaže da je gradonačelnik i pobjeđen i politički poražen zbog ovog, ja sam spreman i na pobjede i porazi sve, ako to znači pobjeda Banja Luke. Strateški dokument, jer je Banja Luka iznad svih nas, je usvajanje budžeta. Usvajanje rebalansa budžeta. Usvajanje strateških dokumenata. I evo moja poruka, uradit ćemo sve samo da vidimo šta će sad do srede izmisliti kao razlog ili da ne dođu ili da ne usvoje. Naglasio je da je grad ispunio obećanja kada je u pitanju pomoć zdravstvenim radnicima od 2,7 miliona i još 100.000 koje su uplaćene na njegovu inicijativu, naglasivši da su sredstva za 500 zdravstvenih radnika uplaćena danas. Zdravstvenim radnicima su isplaćene. Tačno. Prije koliko već dana? Prošla sreda. Isplaćene su zdravstvene. Znači, molim vas jednu stvar. Ko sluša moje riječi, spoznaće istinu. Kada su oni zahtijevali jednokratne pomoći, kao gradonačelnik sam rekao, idemo na Ustavni sud, šta kaže Ustavni sud, tako ćemo raditi. Ustavni sud dođe i ne reče ništa. I mi kažemo, poslušat ćemo vas. Rekli se zdravstvenim radnicima, odmah isplaćujemo. Kad su stekli uslov da se potpiše ugovor, kad se potpisali ugovor, sredstva su legla. Lično sam dodao Zavodu za transfuziju drugim i nije mi smetalo da odu gore i hvale se da su on to uradili. To je bio moj prijedlog. To da znate. Ali evo, ako hoće da je njihov, evo građani, njihov je, nema mi to problem. Zdravstvene radnike pozivam, glasajte, svi za njih, vole vas puno. Nema mi to problem. Mene nemojte voliti, najgori sam. Nema mi to problem. Ajmo da idemo prema naprijed. Podrška porodiljama. Ja sam, sram je bilo, rekao da bude dvokratno i više. Da bude dugoročno, razvojno i dodali smo pare za strategiju demokratskog razvoja. Đajić, mudri, prepodobni, pametni, kakav već, hoće da bude jednokratno i manje. Jel hoće, evo, urađem. Povodom najavljene isplate porodiljama, predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić rekao je da su zadovoljni naknadom od 500 maraka, čime je ispoštovana njihova i odluka koalicionih partnera koji čine skupštinsku većinu. Da naglasim da je skupštinska većina u gradu Banja Luci opredjeljena i raspoložena za razvoj grada Banja Luka i da radi u interesu građana Banja Luke. Dobrobit naše politike koju vodimo već su osjetili zdravstveni radnici, koji su dobili po 500 maraka, sada će osjetiti porodilje koje će isto tako dobiti po 500 maraka i to pokazuje našu istrajnost i želju za uređenjem Banja Luke. Đajić je napomenuo da će sjednici Skupštine grada prisustvovati samo ukoliko se novčane naknade isplate sve jednoj porodilji kojih je za ovu godinu u Republici Srpskoj registrovano preko 1700. Mi gradonačelniku ništa ne vjerujemo i moram da budem i grub, gradonačelnik stalno laže i nadamo se da ovaj put neće da slaže naš i porodilje i djecu, ništa mu nije sveto, mi čekamo. Odluka je jasna, treba je da budu isplaćene sve porodilje u ovoj godini sa po 500 maraka i nikakvi trikovi neće proći kod nas. Mi čekamo, mi imamo spisak 1760 porodilja ove godine. Za predstojeću sjednicu do danas je predat samo jedan amandman na rebalans budžeta od strane Ujedinjene Srpske koji će prema Stanivukovićevim riječima biti usvojen. Rekao je da su sredstva u iznosu od preko 6 miliona maraka koja su obezbijeđena u saradnji sa Srbijom danas legla na račun, nakon čega grad na raspolaganju ima preko 3 miliona evra koji su planirani za realizaciju projekata u gradu.